Kada su planirali novi svjetski poredak i nove ciljeve da postave za budućnost, izgleda da su malo omašili. Na evropskom tlu to upravo što rade nikako neće se dobro odraziti na samu Evropsku uniju. Evropska unija polako ali sigurno ima najveću inflaciju koja postoji. Također Evropska unija sama ima ozbiljnih problema, veću krizu nego posle Drugog svjetskog rata, gdje se vidi nestašica hrane, gdje se vidi nestašica energenata, čak bi moglo da dođe, kako kažu nemački mediji, do totalnog blackouta, da bi morala struja da se gasi kako bi se uštedelo i kako bi ljudi mogli da žive, gdje dolazi do ozbiljnog problema. Čak i savjetuju ljude da napune svoje eksterne baterije, da probaju nekako da zadrže struju u nečemu, da bi mogli da napune svoje uređaje, komunikaciju, da bi imali sve ostalo, zato što bi moglo da dođe do totalnog gašenja električne energije. Evropa dolazi u ozbiljan problem, zato što su probali da nabave atomsku energiju. Ukoliko bi došlo do nabavljanja atomske energije, potrebno im je to iz Rusije. Rusija to ne želi da dostavi. Gas, svi znamo da dolazi iz Rusije, Rusija to ne želi da dostavi. Potrebni su sami energenti ili ti potrebna su drva. Najviše drva i najveći eksporter na svijetu je upravo Rusija i Sibira. Tako da šta god Evropa da želi da napravi, šta god da traži, upravo dolazi iz Rusije. A ne možete tražiti od zemlje koje ste uveli sankcije da vam pomogne u trenutnoj krizi. Gdje je narod nezadovoljan? Stopa demonstracija je bila nekada nevjerovatnih 5%, danas se popela nevjerovatnih 80%. Gdje se vidi da Evropa svakoga dana, evropsko tlo, propada i da se klima, da nešto nije kako treba. Iako su doskoro političari ćutali o tome, nisu htjeli da pričaju šta se stvarno dešava, sve glasnije dolazi do toga da ljudi protestuju. Sva sreća pa nisu bolesni kao velikobritanski protestanti. Mogu reći slobodno da su oni posebna priča, Englezi, gdje su iz Velike Britanije stigle vesti da demonstranti koji protestuju bore se za klimu i za promjene, za zelenu energiju. Oni su čak bušili gume ljudima koji su snabdevali markete poručbinama ili ti hranom, mlekom. Bušili su šoferima gume kako se šoferi ne bi kretali i zagađivali okolinu. Toliko baš bolesni ovi demonstranti u Evropi nisu. Vidimo da se Evropa prvi put pred samim svim tim činom nalazi i da bi moglo ovo sve da promijeni dosta toga u Evropi, gdje globalisti vide ovoga puta da im nije baš uspjelo ono sve što su planirali. Na nekoliko mjesta u Evropi rasplasale su se demonstracije. Vidimo demonstracije u Francuskoj, u Belgiji, u Luksemburgu, Holandiji, Grčkoj, Njemačkoj, Austriji. Vidimo da se dosta ljudi pobunilo u Italiji, gdje neće više da ćute, gdje im je dosta svega ovoga i da su ljudi provalili da je ovo sve veštački napravljeno. Čak i Srbija je pogođena cijelom ovom igrom, gdje se govori da Srbija nema dovoljno hrane, ovoga, onoga, gdje uopšte nije istina. Imamo dosta toga, ali mi smo navikli opet da hranimo druge ljude, a naš narod da bude bukvalno gladan. 90. godine smo prošli, proći ćemo i ovu krizu. Samo mi nije jasno šta će onda političari reći ljudima i šta će stvarno biti onda istina kada sve jednoga dana ispliva na vidjelo. Pišite mi dole vi šta vi mislite o ome svemu. A Ruska federacija i Vladimir Vladimirović Putin rekli su da su ušli u završnu fazu specijalne operacije u Ukrajini. To nam možda nagoveštava da bi uskoro moglo da dođe do završetka rata u Ukrajini. Sukoba između Ruske federacije i Ukrajine. Gdje je Vladimir Vladimirović Putin naredio svom ministru odbrane da svoje trupe povuče nazad. Gdje neće više biti u Hrakovu, gdje neće više boraviti na tom tlu, već se povući do Donbasa, Lungaske oblasti, Mariupolja i čuvati ono što je njihovo i gdje su Rusi. Kako je sam Vladimir Vladimirović Putin rekao, to što su neki ljudi izazvali mnogo raznih dezinformacija i izneli mnogo lažnih stvari, to je njihov problem. On je rekao da Rusiji nikada nije palo na pamet da zauzme celu Ukrajinu, već da odbrani gradove gdje su Rusi bili napadnuti i maltretirani od strane ukrajinskih nacista. I rekao je da je želeo uvijek da zaštiti samo svoj narod. I tu je i ostao, na tim teritorijama. On je rekao da je želeo da ide do Kijeva. On bi Kijevo odavno napao, ali to ga nije zanimalo. I da ne širi Zelenski laži i gluposti.
Posle toga se Volodimir Zelenski javio i rekao je da su oni uspjeli sa ruskim trupama da izađu na kraj, da su ruske trupe napustile područje zato što je bio jak napad Ukrajinaca. Iako je prethodno jedan dan ministar odbrane rekao trupama da se povuku, Zelenski iskoristio to na priču opet laži kako je ukrajinska vojska jača od ruske i naravno iskoristio taj njihov trend povlačenja kako bi rekao da je ukrajinska vojska uspješno zauzela 2000 kvadratnih kilometara i da Ukrajina napreduje i da bi mogla uskoro da dođe do toga da sama Rusija mora da ode iz Ukrajine zato što je ukrajinska vojska mnogo jaka. Dok inače zvanična informacija sastoji se od toga da je u Hrakovu pre više od nekih 3 dana izgubilo preko 5 do 6.000 vojnika živote i da je mnogo njih preko 11.000, to jest ranjeno. Gdje je gore kad je vojnik ranjen za ukrajinsku vojsku zato što mora da ga leči, hrani i sve ostalo, nego ne daj Bože da je poginuo na bojnom polju. Stoga vidimo da Ukrajina koristi konstantnu propagandu laži kako bi jednostavno izazvala reakciju kod svijeta da je ona najjača i da može da uradi sve i svašta. Pišite mi vi dole vaše mišljenje šta vi mislite o ovom svemu što se dešava i šta vi mislite o tema koju smo obradili, a mi se vidimo u nekom sljedećem videoklipu. Do sljedećeg videoklipa, srdačan pozdrav!